ne sviđaju mi se prijetnje zapravo što čujem ovih dana. Zapravo ja od početka svog djelovanja ne sviđaju mi se ove prakse u strankama da se prijeti ljudima sudom časti i slično. Mislim da Hrvatska može bolje od toga, to je čini mi se nasljeđe jednog starog vremena gdje se moralo slušati pokorno do kraja stranačkog šefa. Mislim da to nije dobro. Ja da meni to odgovara, ja bi bio u HDZ-u. Tako na neki način ta stranka funkcionira, a sličan obrazac se pokušava sad prenijeti na DP. Mislim da je to pogrešno. Spomenuli ste dakle odnos gospodina Pename prema ostalim članovima stranke. On strašno zamjera javno Radiću karijeru u JNA. Smeta li to vama? Ovako, ja sam dobro upoznao gospodina Radića, dobro sam ga upoznao. Mislim da ovo hvatanje nekih stvari iz njegove biografije je odraz očaja, jer zapravo on je najviše uložio u izgradnju ove stranke naše, on osobno. On je na neki način i sam omogućio Penavi da dođe na čelno mjesto, on sam. Prema tome, za njihove odnose neću previše to komentirati, ali mislim da Mario Radić, ovo sve skupa nije mu trebalo. Mislim da su mu namjere od početka bile časne. Još traži svog oca i strica. Sam je sudjelovao u Domovinskom ratu. Prema tome, evo, on ima moje povjerenje, pa i u mojoj nevolji koja je trajala, on se pokazao vrlo lojalnim. Smeta li vama njegova prošlost? Evo, rekao sam sve što mislim. Dakle, mislim da izvlačanje takve stvari iz njegove biografije je odraz očaja. Tko god da pobjedi? Dive, vas kao jedan zastupnik, kako komentirate uključenje vlasnika Telegrama? Da, to je vrlo zabrinjavajuće, ovo što se događa u Francuskoj. Dakle, osnivač, jedan od najvećih aplikacija danas, Telegram, je priveden. To pokazuje da, prvo, da sloboda govora i razmjena mišljenja je ugrožena u Europi. Dakle, vlade više to ne štite, temeljne slobode, nego traže od svakog takvog servisa, usluga, zapravo suradnju da bi mogli na neki način špionirati korisnike. Sam Zuckerberg ovih dana izražava žaljenje što su surađivali Facebook sa vladom za vrijeme COVID-a. Njegovo žaljenje neće pomoći puno ljudima koji su stradali za vrijeme pandemije. Upozoravao sam cijelo vrijeme na tu cenzuru. Možda bi pojedinci koji su to provodili u Hrvatskoj isto trebati izraziti žaljenje i ispričati čitateljima. Da se vratimo na unutarstranačke izbore, tko god da pobjedi u subotu, mislite li da Domovinskom pokretu prijeti raskol i može li se to u konačnici odraziti na opstojnost vladajuće većine? Evo, ja ne znam što će se nakon sabora dogoditi, niti ishod. Rekao sam da su duboke podjele, i to nije dobro i zato odgovara stranačko vodstvo. Ja sam se zalagao od početka za suradnju sa HDZ-om, ne pod svakom cijenom, pod bilo kojim uvjetima, ali to treba isto razmisliti, evo, nakon što sve to prođe, ali kažem, mislim da je dobro što je Domovinski pokret ipak preuzeo odgovornost za vođenje Hrvatske. Rekli ste, jako često spominjete HDZ, znači li to da ako pobijedi gospodin Radić da će dovesti pitanje suradnje sa HDZ? Ne, kaže, ja osobno se zalažem za tu suradnju, ja osobno, ali ne pod svaku cijenu. Dakle, rekli ste uvodno da se HDZ... Pa evo, ja mislim da moramo konkretno svoje poluge koje imamo kao manji partner bolje koristiti. Dakle, neke stvari smo jasno komunicirali i moramo isporučiti svojim biračima bolje i na konkretni način ono što smo najavljivali. Ja to često malo žešće, recimo tako, kažem u javnosti, ali ovo što sam do sada vidio, rekao bi samo da možemo bolje. Vi ste rekli da se Domovinski pokret na neki način ponaša podanički prema HDZ-u. Tako je. Treba li onda po vašem mišljenju revidirati koalicijski sporazum? Evo, rekao bi da treba na novi način gledati
nastaviti tu suradnju. Gospodin Plenković je premijer već 8 godina, on se navikao na neki način da sam donosi odluke, tako je i napravio, čini mi se, za novu povjerenicu u Evropskoj komisiji, kolegice Šuice, nije se konzultirao sa nama, barem koliko ja znam, nije sa mnom, imam svoje mišljenje o konkretnim stvarima, prema tome i oni se trebaju pomalo naviknuti da nisu sami, da je ovo zajednička vlada i trebamo pokušati donositi zajedničke odluke. Evo, to je moja poruka. Pa evo, mislim da vezano za način kako će se regulirati određena pitanja vezano za trošenje javnog novca, mislim da DP mora tu biti glasniji i jasniji. Ne može biti sve politics as usual kao do sada, ipak su se neke stvari promijenile i to treba poštivati. Kažem, do sada ono što ću samo reći je da može se bolje. Može se bolje. Evo, spomenuli ste gospođu Šuicu, što mislite osobno o njoj i je zaslužila? Još jednom ću to reći da nemam ništa protiv gospođe, međutim nisam vidio da se istaknula na toj poziciji, niti je da je iznela jednu originalnu misao što se tiče stanja demografije u Evropi. Zanimalo bi me i njezino mišljenje jer se bavi demokracijom ovo uhićenje gospodina iz Telegrama u Francuskoj, što ona misli o tome, je li to dobar znak što Francuska čini.